sa nama Bogdana Jakišić. Kažite nam šta je vaša tema ovde danas. Na današnjem sastanku, na današnjem skupu u okviru sajma privrede, danas ćemo predstaviti usluge Privredne komore Srbije koje uglavnom nudimo malim i srednjim preduzećima. Od jednog broja usluga koje ćemo danas predstaviti, ja bih posebno istakla postupak sporazumno-finansijskog restrukturiranja koje Privredna komora Srbije radi u skladu sa određenim zakonom. Evropska unija kroz program Horizont 2020 podržava inovativne preduzeća, najavila je Jovana Stanović, samostalni savjetnik Privredne komore Srbije. Tako da je ovaj program ima za cilj da podrži ona inovativna preduzeća koja žele da svoju konkurentnost povećaju tako što će ulagati u finansiranje i istraživanje inovacija. Mnogo interesovanja na sajmu pobudio je štand Staropazovačke srednje škole na kojem su učenici tehničke škole sa profesorkom Zlatom Leđanac demonstrirali znanje iz grafičkih predmeta, a ekonomci sa profesorkom Tanjom Bogovac svoje virtualne firme. Potrudili smo se da napravimo nešto što će biti zaista zanimljivo našim učenicima, odnosno našim budućim učenicima. Ono što svakako privlači pažnju jeste novac. Još kada novac dobijete sa vašim likom, to je nešto što je zaista fantastično i što će vam ostati kao uspomena. To smo napravili u obliku flajera, tako da oni te flajere neće baciti, nego će ostaviti kao uspomenu i imaće informacije o našoj školi. Ja sam inače član marketing tima škole, a ujedno sam i na sajmu sa maturantima koji su poslovni i finansijski administratori između ostalog i prezentuju svoje virtualne firme koje su osnovali u škole. Prema oceni izlagača, 9. regionalni sajam u Novoj Pazovi je uspela prezentacija različitih proizvoda i usluga.